bio odličan komandant, koliko je brigada uspješno izvršavala postavljene zadatke, najbolje govori primjeri mitrovdanskih bitaka, i prve i druge. Presudno su doprinijeli odbrani Hercegovine, a i presudno utjecali na stvaranje Republike Srpske. I ovaj današnji primjer govori o poštovanju i ljubavi koji narod Nevesinja, narod Hercegovine, osjeća prema svom ratnom komandantu. Ovo je oblik vječnog sjećanja i trajanja. Novica Gušić je davno otišao u legendu, ovo je danas samo finalni čin tog njegovog ovozemaljskog postojanja. Kao što je davno rečeno, umiru samo oni koji budu zaboravljeni. Novica Gušić i mnogi borci Vojske Republike Srpske ne smiju i ne trebaju nikad biti zaboravljeni. Dragi Damjane, tebi i porodici Novice Gušića neka je na čast i ponos što ste imali takvog oca, srodnika, a čitavom Nevesinju i Hercegovine također treba da bude na čast, ponos i diku što ste imali ovakvog komandanta. Neka živi vječno sjećanje na Novicu Gušića, prvog komandanta Nevesinske brigade, i na sve naše poginule saborce, a također i na svakog borca, učesnika odbrambeno-otadžbinskog rata. Živjeli i prijatelji.